18 vakcinalnih timova Doma zdravlja Bijeljina svakodnevno vrši vakcinaciju. Do sada je vakcinisano više od 500 ljudi, napominju u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Mobilni timovi posjetili su i domove za starija lica na području Semberije i izvršili vakcinaciju korisnika i zaposlenih. Slavojka Veselinović, korisnik doma za starija lica Lenkom iz Bijeljine, vakcinisala se protiv virusa korona. Kaže da se osjeća dobro. Htjela sam se vakcinišem da ozdravim, da zaštitim sebe i sve oko sebe. Eto, zato sam se vakcinisala. Ne boli vakcina ništa. Okej je. Osjećam se dobro posle vakcine. Virus korona promijenio je život svih onih koji žive u staračkom domu. Ne možeš se kretati, ne možeš primiti posjetu. Djecu nisam vidjela dosta dugo. Od kad sam došla ovdje, ne mogu da dođu, unučad. Mobilni vakcinalni tim obavio je vakcinaciju više od 20 korisnika u domu za starija lica. Pregledani su pacijenti, to jeste stanovnici, građani Bijeljine. Pregledani su, anamnestički su uzeti podaci, fizikalni pregled. Kada je utvrđeno da nema kontraindikacija za vakcinaciju, tada su se i vakcinisali. Nemamo neželjenih reakcija za sada. Prezadovoljni smo jer je dobar odziv i to što nemamo neželjenih reakcija je negdje naš veliki uspjeh. Imunizacija protiv COVID-19 je u toku i trajaće sve dok se građani budu željeli vakcinisati, kažu iz Doma zdravlja Bijeljina. U ovom momentu, znači, ide uporedo vakcinacija i u vakcinalnom centru Doma zdravlja Bijeljina, znate, u onom prostoru dole stare centra za bazičnu rehabilitaciju. I mogu da vam kažem, znači, ovo je za 4 dana koliko vakcinišemo stanovništvo u Bijeljini, ovo je 5. dan. Mi smo do sada potrošili oko 600 doza vakcina. Poziv je jako veliki na opšte iznenađenje i zdravstvenih radnika čak, ali jako smo zadovoljni da je doprlo do svijesti našeg stanovništva, da je to jedina tečnost koja može spasti glavu u ovoj pandemiji COVID-19. Upućen je apel građanima da se pridržavaju zakazanog termina za vakcinaciju, što zdravstvenoj ustanovi omogućava poštovanje strogih procedura ovog procesa.